Tokom predstojećeg vikenda policijski čas će najverovatnije trajati od petka u 18 sati do ponedeljka u 5 ujutru, potvrdio je predsjednik Srbije. Još nije doneta konačna odluka o trajanju zabrane kretanja za prvomajske praznike, ali se nezvanično kao najrealnija mogućnost navodi period od četvrtka 30. aprila u 18 do ponedeljka 4. maja u 5 časova ujutru. Mere donete u borbi protiv pandemije COVID-19 virusa od ove sedmice su donekle ublažene. Tako je zabrana kretanja skraćena za 1 sat i traje od 18 časova do 5 ujutru, a starijima od 65 godina dozvoljen je izlazak napolje 3 puta nedeljno, utorkom, petkom i nedeljom, od 18 do 1, u trajanju od pola sata najviše 600 metara od mesta stanovanja. Otvorene su pijace i građevinari pozvani da nastave sa svojim poslovima. Od utorka je dozvoljen rad preduzetnika poput automehaničarskih i vulkanizerskih radnji, obućara, krojača, hemijskih čišćenja, škola za obuku vozača, ovim poslodavcima iz oblasti trgovine na malo. Od 27. aprila trebalo bi da budu otvorene druge radnje poput frizerskih salona i salona lepote, teretane i slično, dok je za hotele, banje, tržne centre, međugradski saobraćaj, aerodrome, restorane i kafiće otvaranje planirano između 3. i 10. maja.